Na inicijativu Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona, kantonalni saobraćajni i tržišni inspektori te službenici Ministarstva unutrašnjih poslova će u narednim danima intenzivirati kontrolu ispunjavanja svih postojećih zakonskih uslova kao i rada rent-a-car agencija. Tim povodom na telefonskoj vezi je Nenad Lukanović, pomoćnik ministra za saobraćaj Tuzlanskog kantona, dakle gost otvorenog programa Radio Tuzle. Dobar vam dan. Dobar dan i koristim priliku da pozdravim sve slušaoce Radio Tuzle. Zbog čega ste se odlučili na ovaj korak? Pa, evo vi ste rekli, znači mi smo prošle sedmice na inicijativu, znači i ministarstva i ovih privrednih subjekata koji obavljaju djelatnost prevoza na lokalitetu međunarodno vezano na Tuzla, organizovali sastanak na kojem se razgovaralo o legalnom, odnosno nelegalnom prevozu na području međunarodnog aerodroma Tuzla u pogledu obavljanja djelatnosti taksi prevoza i u pogledu obavljanja djelatnosti rent-a-car usluga, znači odnosno od rent-a-car agencija. Na sastanku smo pozvali znači sve relevantne institucije, počeo od kantonalne uprave za inspekcijske poslove gdje su bili prisutni pripadnici inspektorata cestovnog saobraćaja, pozvali smo pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, te smo pozvali predstavnike, znači, rent-a-car agencije i predstavnike udruženja Tuzla taksija i Živince taksija koji obavljaju djelatnost sa međunarodnom aerodromom Tuzla kako bi definicijali, znači, buduće pravce djelovanja sa stanovišta suzbijanja nelegalnog rada u ovim oblastima u rent-a-car uslugama i u oblasti prevoza, taksi prevoza sa međunarodnom aerodromom Tuzla. Do sada se obično govorilo o taksi prevoznicima, rijetko kada o rent-a-car agenciji. Koliko njih ima na području evo, Tuzlanskog kantona i da li ste do sada vodili brigu o njima? Pa, što se tiče rent-a-car prevoza, on je definisan federalnim zakonom o cestovnom prevozu na nivou Federacije Bosne i Hercegovine i ono što smo sami sastanak istakli, a što je, znači, zakon tretirao, vrlo mali broj članova tretira rent-a-car prijevoz, odnosno mislimo, i to je jedan od zaključaka sa sastanka, da postojeća zakonska regulativa iz oblasti znači rent-a-car prijevoza nije na adekvatan način definisana, zbog toga se dešavaju ove zloupotrebe znači u oblasti nelegalnog prijevoza od pojedinih znači lica koja vrše nelegalno rad, bilo da se radi u oblasti rent-a-car prijevoza, bilo da se oblasti taksi prijevoza. Sa tim ciljem smo znači dogovorili se u narednom periodu da ćemo dobiti sve primjedbe, prijedloge i sugestije i od strane rent-a-car agencija koji rade na međunarodnom aerodromu Tuzla, kao i od strane taksi prijevoznika sa ciljem da se postojeći zakonski okvir, znači koji je definisan federalnim zakonom o cestovnom prijevozu u Federaciji Bosne i Hercegovine, dodatno dodefiniše, odnosno da se tačno definiše ko može vršiti usluge rent-a-car prijevoza, na koji način može vršiti usluge rent-a-car prijevoza, u kojem vremenskom obimu, šta mu je neophodno dokumentacije, te da se pojačaju znači inspekcijske kontrole, odnosno da se pojača znači sankcionisanje protiv onih lica koja ne rade u skladu sa znači i postojećim i ovim dorađenim zakonskim rješenjima. U tom cilju je Ministarstvo znači trgovine, turizma i saobraćaja dobilo zadatak i evo upravo ga ovih dana znači rješavamo, prikupljamo znači sve te primjedbe, prijedloge i sugestije od strane inspekcijskih organa, znači počeo prevashodno od kantonalne uprave za inspekcijske poslove preko Ministarstva unutrašnjih poslova kako bi sve te primjedbe, prijedloge i sugestije u pogledu do definisanja rent-a-car prijevoza dostavili Federalno ministarstvo prometa i komunikacije koje je obrazivač i koje jedino može ponuditi znači izmjene dopune postojećih zakonskih rješenja i nadamo se da će kada dobiju ove naše inicijative, prijedloge, primjedbe i sugestije vrlo brzo krenuti u izmjenu postojećih zakonskih propisa jer kažemo dobar dio ovog nelegalnog rada se odnosi upravo zato što nije na adekvatan način definisana oblast rent-a-car prijevoza. Da, zato se iniciraju ove izmjene i dopune zakona. Da. Pod okriljem rent-a-car prijevoza kroz iznajmljivanje vozila sa vozačem, pojedine rent-a-car agencije zloupotrebljavaju odredbe zakona te prevoze putnike sa međunarodnog aerodroma Tuzla na razne destinacije u Bosni i Hercegovini. Ovo ste vi naveli u ovoj informaciji. Da, u pravu ste, onaj rent-a-car prijevoz je prijevoz iznajmljenim motornim vozilima, znači to je njegova definicija iz zakona i taj prijevoz se vrši za vlastite potrebe na osnovu ugovora zaključenog između korisnika i davaoca rent-a-car usluge po unaprijed utvrđenom cjenovniku. Znači,
To je otprilike klasna definicija šta je renta car prijevoz, međutim ovakav vid i ovu definiciju, znači pojedine elite zloupotrebljavaju, te vrše umjesto vlastitog prijevoza, vrše javni prijevoz tako da nude usluge većem broju putnika, znači nisu to organizovane grupe, nego su to znači putnici koji oni sporadično pokupe, da tako kažem pod navodnicima, prilikom izlaska iz aviona, i to nije klasičan rent-a-car prevoz, nego je to znači obmanjivanje ovih postojećih zakonskih odredbi koje je jako teško dokazati sa postojećim zakonskim rješenjem. Zbog toga idemo u dodefinisanje ovih zakonskih rješenja kako bi na precizniji način definisali ko može obavljati i na koji način se može obavljati usluga rent-a-car prevoza, kako ne bi prevoznici koji su legalno znači posjeduju usluge koje obavljaju javni prevoz ne bi bili zakinuti, a odnosno i taksi prevoznici koji rade na međunarodnom tržištu, kako bi imali ako su ispunili sve zakonske uslove da mogu legalno obavljati, a ne da im neko taj financijski kolač sa međunarodnom vlada uzme ko nelegalno obavlja tu djelatnost. Nadam se da će Federalno ministarstvo prometa i komunikacija spoznati ove naše želje i intencije vezano za renta car i taksi prijevoz sa međunarodnom tužbom, i da ćemo znači vrlo brzo dobiti znači prijedlog izmjena i dopuna zakona o cestovnom prijevozu na Federaciji Bosne i Hercegovine u parlamentarnoj proceduri, jer sa novim izmjenama i dopunama sigurno ćemo uspjeti da eliminišemo ove nelegalne djelatnosti koje se dešavaju u oblasti prijevoza na međunarodnom arenom tužba. Do tada smo se dogovorili da, i to je jedan zaključaka sastanka je bio, da se intenziviraju te aktivnosti, znači počeo od kontrolnih organa, znači i po postojećim zakonskim rješenjima, odnosno da pripadnici kantonalne uprave za inspekcijske poslove, inspektora cestovnog saobraćaja, kao i tržišni inspektori, kao i pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova učine dodatne napore kako bi se eliminisao ovaj rad, odnosno kako bi se pojačala kontrola sa ciljem suzbijanja ovog nelegalnog rada na međunarodnom aerodromu. Gospodine Lukanoviću, po vaše mišljenje, o narednih mjesec dana vi ćete prikupljati prijedloge i sugestije vezano za izmjenu i dopunu zakona o cestovnom prijevozu u Federaciji. Kada bi se moglo to sada ozvaničiti, kada bi to moglo proći kroz parlament, da li će to proći ova godina? Ja ono što mogu obećati, znači što zavisi od kantonalnog ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja, je da ćemo mi ove prijedloge, sugestije i primjedbe na postojeći tekst zakona o cestovnom prijevozu na Novoj Federaciji Bosne i Hercegovine Federalnom ministarstvu prometa i komunikacija, koji je obrađivač izmjena i dopuna, uputiti sigurno u toku mjeseca juna. Čak ja mislim da će to biti manje od mjesec dana, da ćemo to uraditi u sljedećih 15 dana. Očekujem da će kolege u Federalnom ministarstvu prometa i komunikacija znači žurno uzeti to u razmatranje i da će ponuditi tekst prijedloga i federalnom parlamentu kao i Domu naroda, i da ćemo, evo ja se nadam, znači, mada to kažem ne zavisi od nas, da će i federalni parlament, odnosno Dom naroda, to usvojiti u ovoj kalendarskoj godini kako bi imali znači zakonska rješenja koja bi omogućavala normalno i legalno funkcionisanje i oblasti rent-a-car usluga kao i oblasti taksi prijevoza na međunarodnom aerodromu Tuzla. Ono što je izvjesno da ćemo znači sigurno kroz pojačani rad ovih kontrolnih organa, znači i Ministarstva unutrašnjih poslova i kantonalne uprave za inspekcijske poslove, pokušati u ovoj postojećoj zakonskoj regulativi znači kontrolisati prevoznike gore kako bi se suzbio ovaj nelegalni rad, tako da očekujem znači i kroz jednu i kroz drugu aktivnost da ćemo omogućiti ovim rent-a-car uslugama i prevoznicima u taksi prevozu sa međunarodnom aerodromom Tuzla da mogu legalno funkcionisati i da mogu ostvarivati znači neophodne prihode kako bi mogli egzistirati na međunarodnom aerodromu Tuzla.